صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وعلى الآل والصحابة جمعا ما تزايا خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد Događaj Isra i Mirađ u sebi sadrži mnoge pouke i poruke koji se prisjećamo svake godine i one su stalno neiscrpne, stalno i uvijek naučimo nešto novo iz ovih pouka i poruka Isre i Mirađa. Kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kada se gušim, kada srce tuži ječi, dozivam te, oči sušim. Ja ne plači, sve će ovo nestati, Gospodara spominji, pa ćeš vidjet radosti. I kaže poslanik alejhi selam, stigao sam u Mesdžidul Aksa i tamo sam vidio Božije poslanike. Neki su bili na kijamu, neki su bili na seđdi. Nakon toga dođe Džibril alejhi selam, uze me za ruku i dovede me na čelo svih Božjih poslanika. Tada sam čuo i kamet i bilo mi je rečeno da trebam da imam i svim Božjim poslanicima. Subhanallah. Zamislite lijepoga džemata, Božji vjerovjesnici, poslanici i najboljeg imama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite te noći, te skupine, to prelijepog događaja. Tebe vjerujem, tebi robujem, u te se uzdam, na danu sudnjem. Svoje uplašeno pružam, jer tvoja je vasiona cijela. Ja ilahi, kako da te zovem, kad sumijepa sva imena tvoja. Ja ilahi. Nakon toga kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon sedmog neba Džibril alejhi selam je ostavio poslanika alejhi selam, a riječima kaže, meni više nije dozvoljeno dalje da ide. Nijednom meleku nije dozvoljeno dalje da ide nakon sedmog neba, osim Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Allahu ekber.
Budimo ponosni što smo od ummeta Muhammeda alejhi selam. On je jedino Božje stvorenje među džinima, ljudima, melekima, kojem je dozvoljeno da pređe 7. nebo, da pređe Sidretul Munteha i da bude u blizini uzvišenog gospodara Allaha dželešanu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Što nosim svijetlo, nuri Muhammeda, ja Allah, ja Allah, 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 ya Allah, ya Here on this special day, our hearts are full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا